pozivaju ovde zato što sam pratio vaš ratni put i zato što sam, zato što se sedma muslimanska nalazila na stranicama moga lista vjerovanja. Ne znam koliko, ali sigurno ste zapaženo mjesto na stranicama moga lista je bilo vaše, a vjerujem da još zapaženije mjesto na stranicama naše istorije pripada vašoj brigadi. Jedan put sam napisao da ovu našu stvarnost, ratnu stvarnost, nadilazi, ova naša stvarnost nadilazi fikciju. Ako pogledamo šta su nam uradili, sigurno nijedan horror film, niti jedna knjiga tog žanra, niti je pretpostavila, niti je mogla opisati takva zla. Obim tog zla, tehniku zla, način njegovog izvršavanja i sve ostalo. Ali isto tako, fikcija prevazilazi i našu, naša realnost prevazilazi i fikciju kada je u pitanju naša odbrana i način kako smo to uradili. Jednom prilikom sam za vas, za vašu brigadu napisao da samo Allah može poslati jaču vojsku. I dok vas sada gledam, stvarno mislim na Allahu, moju vojsku Meleka, i stvarno, pošto je Allahova, jeste jača. Ali, ako postoji išta što može stati u sad sa Allahom vojskom Meleka, onda ste to sigurno vi. Dakle, zbog toga naša realnost se miješa sa našim fikcijama i nije moguće meni kao novinaru baš tako to prosto sve i kazati. S druge strane, Evropa i Zapad imaju, kao i naši dušmani, i otkrili su atomsku bombu kao simbol moći, straha, kako posjeduju u naoružanju. Dio tog naoružanja iskusili smo jel i mi, prijete time i vladaju svijetom. Neki ozbiljni analitičari svjetskih prilika kažu da islamski svijet nema atomsku bombu, nije je otkrio, nije je konstruisao, ne posjeduje. Ali da je atomska bomba islamskog svijeta islam. Od Afganistana preko Bosne do Čečenije najvjerovatnije da su ovi bili u pravu. Ako tako ozbiljni ljudi smiju da tvrde da islamski svijet otkriva svoju atomsku bombu, onda ja sasvim pomoćno mogu da kažem da je bojeva glava te atomske bombe, islamske atomske bombe, pronađena ovdje u Zenici, u 7. muslimanskoj brigadi, a to je vaš tehnik. I nisam sigurno usamljen kada kažu da je tekbir odbranio Bosnu. To što ste vi namontirali bojevu glavu na islamsku atomsku bombu, također prevazilazi našu stvarnost i realnost i u običnom jeziku i govoru skoro da nema mjesta, nego dolazi do nekih metafizičkih samo poruka, možda za umjetnost i tako dalje, ali ja se ne libim tako govoriti o vama. Ali ono što mi je drago jeste da ako jeste ovo islamska atomska bomba, ona nije bomba kakvu su Amerikanci poslali na Hirošimu, da ubije nejač, da ubije sve živo, već bi to trebala da bude bijela atomska bomba. I 7. muslimanska brigada, s obzirom da je dolazila u kontakt i sa i u Kraljevskoj Sutjeci je bila kod manastira, u Fojnici kod manastira, u Bučoj Gori, i da nigdje nije porušila druge svetosti, drugih vjera,
i da je ostala dosljedna, vjerna svojim principima po kome ona i pripada u takav rang, sve što sam rekao i sada. Strategija sada naših neprijatelja jeste da upravo ta nas odvoji od našeg izvora kojeg ste vi prepoznali. Izvora naše snage, to je islam. I oni kažu, nemojte, i čak crkva katolička poručuje, odvojite islam za njih. Vrlo dobro su prepoznali sve ovo što ja govorim, vrlo dobro su prepoznali snagu i oružje koje imate, odnosno koje imamo s nama, i zbog toga bi nas razoružali na način da razoružaju vas od vašeg tekstira. I ne bih imao posebnu poruku. Ja sam samo pokušao da objasnim sebe onako kako sam vas pisao. Mnogo više da služujete. To su neki naši bili skromni prilogi. Da vam je Allah na pomoći.